Naš strateški put je put ka Evropskoj uniji i to niko neće dovoditi u pitanje, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sinoć u Briselu. Tamo su se okupili šefovi država ili vlada zemalja Zapadnog Balkana. Poslednji put su ih ugostili lideri odlazeće Evropske komisije Jean-Claude Juncker i Federica Mogherini. O tom susretu razgovaram sa novinarom Deutsche Welle Nemanjom Rujevićem. Koja je na jučerašnji susret uticala i blokada proširenja Evropske unije koja je praktično postavila Francuska? Pa Minja, toliko je uticala da je albanski premijer Edi Rama imao tobože neku neodložnu posetu Grčkoj, pa nije ni došao u Brisel. Naravno, Skoplje i Tirana nisu dobili famozni datum za početak pregovora, iako im je to naveliko obećavano. I ta blokada Francuske nije bila samo u ovom trenutku i samo prema Skoplju i Tirani, već je oslikala načelno držanje Pariza pod Emanuelom Macronom o proširenju Evropske unije i on nije u tome baš usamljen, ima diskretnu podršku Danske i Holandije. Na kraju se ipak sinoć u Briselu okupila osim Rame prva postava balkanskih vladalaca, Vučić, Đukanović, Tači, Zajev i Troglavo predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Vučić je Federiki Mogherini doneo cveće, a Jean-Claude Junckeru burence vinjaka, kaže da je vinjak star 4 decenije i to je baš ovako zgodan poklon čoveku u kojeg bije glas da voli dobru kapljicu, pa s vremena na vreme moraju da ga pridržavaju do hoda, što doduše sam Juncker objašnjava problemima sa išijasom. Predsjednik Vučić ipak je rekao da strateški cilj Srbije ostaje članstvo u Evropskoj uniji. Kako to komentarišeš? Vučić je iskoristio fudbalsku analogiju, evo citiraću, to je strateški put, a taktički moramo da se prilagođavamo, jer sudija je odlučio da menja pravila u toku igre. Tako može u toku igre i da se promeni vreme, pa morate da šutirate sa 20-30 metara kako bi lakše dali gol po klizavom terenu. Dakle, ko razume, shvatit će. Ali meni je odmah palo na pamet jedan intervju koji je Ivica Dačić dao Deutsche Welle, bio je tad on mandatar za sastavljanje vlade 2012. godine i onda je on imao skijašku analogiju i rekao je ovako, i ljudima u nemačkoj administraciji sam rekao da je cela ova igra slalom na malom prostoru, još ako su vam kapije pokretne, onda nikada ne možete da dođete do cilja. Dakle, 7 godina kasnije potpuno ista priča, tempo napretka Srbije ka Evropskoj uniji je nikakav, osim manjka famoznih reformi, urušavanja vladavine prava, slobode štampe. Sada imamo i to da se iz Evropske unije proširenje faktički proglašava mrtvim, ili da sad ja upotrebim analogiju iz streljane, ista meta, još veće od stojanje. Nemanja, ovo je ujedno i bila i oproštena večera sa visokom predstavnicom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federico Mogherini. Kakav je njen bilans u prethodnih 5 godina što se tiče Zapadnog Balkana? Pa mnogo htela, mnogo započela. Juče smo objavili veliku analizu rada te italijanske političarke sa Zapadnim Balkanom i naslov sve govori, Federica Mogherini, izneverena očekivanja, tako je glasio naslov. Najveći uspeh Evropske komisije u našem regionu bez sumnje bio je dogovor Skoplja i Atine o promjeni imena i svim što uz to ide, ali to nije nagrađeno početkom pregovora sa Evropskom unijom. Srbija, dakle Makedonija nije počela, Srbija i Crna Gora kaskaju, dijaloga Beograda i Prištine više nema nego što ima, Bosna je potpuno blokirana i Kosovo nije dobilo onu obećanu viznu liberalizaciju, iako je sve uradilo što se od njih tražilo. To nije naravno isključiva krivica Federike Mogherini, pa ni pretežna njena krivica, možda je se samo zalomilo takvo vreme u kojem su najvažnije države članice mučene svojim problemima, nespremne da daju zelena svetla za zemlje Zapadnog Balkana. Recimo, kad pogledate njenu prethodnicu, baronesu Catherine Ashton, ona je imala dosta veseliji posao, to je bilo vreme vizne liberalizacije, sklopljen briselski sporazum i tako dalje. I u jednom trenutku je delovalo da je Mogherini spremna da bilo kako isposluje dogovor Beograda i Prištine, pa je počela čak oprezno i da podržava ideju Vučića i Tačija o promeni granica, što je ranije bio tabu u Briselu, to su je mnogi zamerili i neki kažu da je čak pala pod utiske onih najava da bi čak mogla da dobije Nobelovu nagradu za mir. U svakom slučaju, kad se podvuče crta, njen prilično neuspešan mandat. Nemanja, sve se glasnije pominje da bi Brisel mogao da ponudi Zapadnom Balkanu neki drugačiji model integracije umjesto punopravnog članstva. O čemu se radi? Pa recimo, večernje novosti su juče donele neka saznanja koje se donekle poklapaju i sa našim informacijama ovdje u Bonu. Navodno, Berlin i Pariz naveliko raspravljaju o novom modelu proširenja Evropske unije.
sa kojim bi se zvanično izašlo do proleća sledeće godine. Najrealniji je takozvani norveški model, odnosno da se državama Zapadnog Balkana ponudi privilegovano partnerstvo sa Evropskom unijom. To u prevodu znači potpuno integraciju u evropsko tržište, kao što je danas slučaj sa Norveškom, Islandom, Lihtenštajnom, Švajcarskom. To nisu članice Unije, ali jesu deo tržišta. Verovatno bi tu bilo za Balkan i nekog novca iz briselskih fondova. I sad to sve ide u pravcu one Makronove ideje o Evropskoj uniji u više brzina ili u koncentričnim krugovima. U tom jezgru bi bile Francuska, Nemačka, zemlje Beneluksa, nordijske zemlje, pa onda neki spoljni prsten i onda na kraju taj treći prsten u koji je integrisan samo u pogledu tržišta, ali izgleda nije u pogledu slobodnog kretanja ili prava da se nastanite gde god hoćete. Kako god, to nije pravo članstvo u Evropskoj uniji, jer recimo Beograd ili Podgorica ne bi ni imali pravo glasa u Briselu i to bi bio potpuni preokret u odnosu na poslednjih 15 godina od onog obećanja datog Balkanu u Solunu da Evropska unija nije potpuna dok ne primi sve balkanske države. Sa druge strane, možda i poštenije krenuti sad tim novim putem nego da i evropski i balkanski lideri zamajavaju građane tom večnom pričom da punopravno članstvo samo što nije. Nemanja, hvala na ovoj analizi. Novinar Deutsche Welle Nemanja Rujević je govorio za Novi Dan.